nećemo samo govoriti o sportu, govorit ćemo i o ulaganju u obrazovanje, ali i o socijalnim uslugama i socijalnoj politici u Budvi. U tome će nam pomoći naša gošća. U pitanju je Ljiljana Pjerotić. Ona je VD sekretara Sekretarijata za društvene djelatnosti u opštini Budva. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Na početku lijepa vijest za sve školarce u Budvi. Mislimo na one koji idu u osnovnu školu, dobit će besplatne udžbenike ove godine. Jeste. Opština Budva je i ove godine obezbedila besplatne udžbenike za učenike svih 9 razreda osnovnih škola na teritoriji opštine Budva. Ukupnoj vrednosti od 146.000 eura. Sa ovom praksom smo počeli još 2017. godine. Učenici su dužni da udžbenike koje su dobili na korišćenje na kraju školske godine vrate, uredne i u upotrebljivom stanju kako bi se mogli koristiti naredne školske godine. Za učenike od 1. do 5. naručujemo nove komplete jer su njihovi udžbenici uglavnom radnog karaktera, popunjavaju se tako da se ne mogu koristiti naredne školske godine i to radimo znači, upravo iz tih razloga. Postupak javne nabavke je završen, u toku su pregovori oko utvrđivanja datuma za isporuku sa Zavodom za udžbenike i školama koje su odgovorne za distribuciju udžbenika, tako da očekujemo da će do 2. septembra, kad počinje nova školska godina, udžbenici biti spremni za sve učenike svih 9 razreda osnovnih škola. Evo kad već govorimo o ulaganjima u obrazovanje, da pomenemo da dodjeljujete i stipendije, ali i nagrade najboljim učenicima. Jeste. Redovno svake godine znači, opština nagrađuje najbolje studente i najbolje učenike. Ove godine je za tu namjenu do sada znači, isplaćeno 65.000 na ime stipendija i 9.500 na ime nagrada. Nagrade se dodeljuju učenicima osnovnih i srednjih škola koji su nosioci diplome Luča u iznosu od 100, 150, 200 i 250 eura za najbolje učenike i učenike koji su proglašeni za đake generacije. Osim toga, velika su ulaganja i kada je sport u pitanju i prvi put opština Budva ima strategiju o razvoju sporta. Šta to sve podrazumijeva? Pa opština Budva u kontinuitetu znači, radi na obezbeđivanju uslova za razvoj i unapređenje sporta, fizičke kulture, sportsko-rekreativnih aktivnosti u našem gradu za decu, omladinu i odrasle. Tako da su izdvajanja za sport u ovoj godini, znači budžetom za 2019. godinu, opredeljeno je 850.000 eura. Ova sredstva se raspodeljuju komisijski na osnovu konkursa za sufinansiranje programa rada sportskih klubova, čiji su osnivači privatna lica, sportskih klubova osoba sa invaliditetom, sportsko-rekreativnih klubova i školskih sportskih društava. Tako da, znači, iz tih sredstava se ne finansiraju samo sportski klubovi, nego i klubovi za lica sa invaliditetom, odvajaju se sredstva za školski sport, za sportsku rekreaciju. Ove godine, na osnovu raspisanog konkursa i prijavljenih zahtjeva, doneta je odluka o sufinansiranju programa rada sportskih klubova koji su se javili na konkurs kojim su odobrena sredstva u ukupnom iznosu od nekih 200.000. A za školska sportska društva, za sportske klubove osoba sa invaliditetom i sportsko-rekreativne klubove, također odlukom o sufinansiranju njihovih programa rada, odobrena je isplata u ukupnom iznosu 9.500. S tim što opština Budva ima i 3 svoja kluba, vaterpolo klub, Budvanska rivijera, zatim ima odbojkaški klub Budva i fudbalski klub Petrovac. I odlukom o dodeli sredstava njima je odobrena isplata sredstava u ukupnom iznosu od nekih 600.000 eura. U cilju unapređenja uslova za razvoj sporta u našem gradu, ove godine prvi put znači, smo pripremili strategiju razvoja sporta u opštini Budva za naredni srednjoročni period koja je urađena u skladu sa nacionalnom strategijom razvoja sporta i u skladu sa novim zakonom
zakonom o sportu. To je znači prvi strateški dokument koji treba da obezbedi uslove za dalji razvoj sporta i da odredi neke smernice u kojim pravcima će se sport i fizička kultura u našem gradu razvijati. Prioritet u strategiji ističe da treba uključiti što veći broj, znači i dece i omladine i odraslih u sport i fizičke aktivnosti, posebno sportsko-rekreativne aktivnosti, pošto su sport i rekreacija bi trebalo u stvari da budu dostupni svima, a poseban značaj je dat vrhunskom i kvalitetnom sportu u našem gradu. S obzirom da je Budva metropola turizma, iskoristili smo priliku pa smo u strategiji posebno naglasili značaj i važnost sportskog turizma za turizam u Budvi, jer je u strateškom marketing planu za turizam Crne Gore sport i rekreacija je prepoznata kao jedan od tri glavna turistička proizvoda Crne Gore u koja treba značajno investirati, koja treba razvijati. Da, tako da smo hteli da skrenemo pažnju na to, jer formiranjem novih turističkih proizvoda privlače se novi segmenti turističkog tržišta u predsezoni i postsezoni, čime se smanjuje sezonalnost, a to je prepoznato kao jedan od problema crnogorskog turizma. Ono što nam je ostalo jeste socijalna politika i socijalne usluge u Budvi. Ono što bi na početku voljela da pomenem jeste otvaranje dnevnog centra za djecu sa smetnjama u razvoju. Jeste, to je jedna vrsta znači socijalne usluge u opštini. Postoji rad i komisija za usmjeravanje dece sa posebnim obrazovnim potrebama i kroz rad te komisije prepoznate su potrebe dece sa smetnjama u razvoju i prepoznata je potreba od strane, znači opštine, prepoznata je potreba za formiranjem dnevnog centra. Odluka o njegovom osnivanju je doneta još 2014. godine. Opština je obezbedila prostor. Budžetom za ovu godinu obezbeđeno je za njihov rad 120.000 eura i trenutno dnevni centar radi na dobijanju licence za rad koju treba dobije od resornog ministarstva i nakon dobijanja te licence počet će se sa upisom dece i omladine sa smetnjama i teškoćama. Koliko će to trajati otprilike? Kada očekujete da bude to završeno? Pa evo, s obzirom da je avgust mesec, ne verujem da avgust mesec je mesec kada su uglavnom kolektivni godišnji odmori, posebno u ministarstvima koliko sam u saznanju, tako da od septembra očekujemo da se aktivnosti na tome intenziviraju, tako da očekujem do kraja godine da će to biti. U stvari, moje očekivanja su zasnovana na informacijama koje dobijam od upravnog odbora i od direktorice dnevnog centra. Šta je sa socijalnim davanjima? Pa za socijalno davanje budžetom za ovu godinu opredeljeno je 130.000 eura. Ova prava iz socijalne i dečje zaštite regulisana su odlukom o pravima iz socijalne i dečje zaštite. Znači, tom odlukom smo definisali kriterijume i nosioce ovih prava. Prava iz socijalne zaštite obuhvataju pravo na jednokratnu novčanu pomoć i vanrednu pomoć. Za ove namene do sada je isplaćeno negde oko 11.000 eura. A prava iz dečje zaštite obuhvataju pravo na novčanu nagradu za novorođeno dete koje iznosi 300 eura. To pravo mogu da ostvare roditelji, jedan od roditelja deteta koji su državljani Crne Gore, imaju prebivalište u Budvi najmanje 2 godine, a mogu i strani državljani kojima je odobren stalni boravak i koji borave znači, u Budvi više od 2 godine. Za isplatu novčanih naknada za novorođeno dete do sada je iz budžeta isplaćeno negde oko nešto više od 38.000 eura. Inače, ovo pravo iz dečje zaštite obuhvata ne samo pravo na novčanu naknadu za novorođeno dete, nego i pravo na besplatne polumaturske i maturske ekskurzije. To je takođe jedno od prava iz dečje zaštite. Jedno novo
pravo koje smo propisali našom novom odlukom o pravima iz socijalne i dečije zaštite. Šta je sa zdravstvenom zaštitom? Pa u cilju unapređenja zdravstvene zaštite u toku turističke sezone, kada zbog boravka turista imamo veći broj korisnika zdravstvenih usluga, usluga zdravstvene zaštite, opština Budva za ove namene je budžetom opredelila negde oko 90.000 eura. Od toga 40.000 se isplaćuje za finansiranje postanice hitne pomoći u Petrovcu, 30.000 za tri turističke ambulante u Budvi, Rafailovićima, Pržnu i Petrovcu. I ono što bih posebno naglasila jeste da je ove godine opština Budva donirala 20.000 eura za nabavku aparata za anesteziju u bolnici u Kotoru. Dosta je tema kada je vaš sekretarijat u pitanju, ali evo potrudit ćemo se da svaki segment posebno obradimo u nastavku, odnosno do septembra do kad smo tu. Vama hvala mnogo što ste jutros izdvojili vrijeme za nas i što ste nam evo dali sve ove podatke. Hvala vam na pozivu, sve najbolje.